Bio to pregled vesti iz svijeta. Puška kralja Milana Obrenovića, koja je bila izgubljena više od vijeka, vraćena je u Srbiju kao poklon Vladimira Putina, predsjedniku Srbije, na nedavnom susretu u Sočiju. Nije samo zanimljiv put koji je prošao tokom 150 godina, kažu poznavaoci oružja, već je riječ o primjerku sa jedinstvenom konstrukcijom u svijetu. Jednometka sa američkim mehanizmom, ali i austrijskom izradom, je u stvari prethodnica prvih savremenih pušaka u srpskom naoružanju, poklon pred sklapanje ugovora o masovnoj proizvodnji. Dok je za vojsku trebao biti izgrađen novi mehanizam na postojećoj osnovi, za kralja Milana napravljen je unikat. Mi smo otkupili znači, licencu, izrada je trebalo da bude poverena Tomasu Sederlu, jednom od poznatih bečkih fabrikanata. Tomas Seder pretpostavljam da je specijalno graviranu pušku u lovačkoj varijanti, pošto znamo da je kralj Milan bio, odnosno taj knjaz Milan, kasnije kralj Milan, bio poznati lovac, uradio u lovačkoj varijanti i najčuvenijem bečkom graveru, novotnom, poverio da ukrasi pušku. Puška je kralju poklonjena 1869, a tragiju se izgubio nakon majskog prevrata 1903. kada su ubijeni kralj Aleksandar i kraljica Draga. Njihova kolekcija iznijeta iz zemlje i rasprodata po svijetu. Putin ju je nakon više od vijeka vratio tamo gdje pripada. Za pušku mu beskrajno hvala, ja nisam mogao da vjerujem. Da vidite kako je rad urađen, tačno se vidi da je rađena puška za Milana Obrenovića. I nevjerovatna puška. Rusi su saradnika Vojnog muzeja u Beogradu kontaktirali 2018. kada su vidjeli da se prodaje na jednoj aukciji. Oni su znali ko je normalno Milan Obrenović, međutim nisu znali čemu je namenjena puška i koji je bio sistem i zašto je rađena. Znači ona je još 2018. godine kupljena od strane Moskovskog nacionalnog muzeja i tamo čuvana. I samim tim što je izdvojena iz Nacionalnog muzeja i poklonjena našem predsjedniku, govori o njenom značaju. U Srbiju je vraćen jedan dio istorije, ali je i dalje izgubljeno mnoštvo sjajnih komada iz kolekcije dinastije Obrenović, kaže Bogdanović.